Sinaksar u veliki petak. Stihovi za raspeće. Živ si ti, Bože, iako si umrtvljen na drvetu. O mrtvače nagi i Boga živoga logose. Stihovi za razbojnika raspetoga sa Hristom. Zaključana otvori edemska vrata. Stavi razbojnik ključ, rekavši, seti me se. Na sveti i veliki petak vršimo sećanje na sveta i spasonosna i strašna stradanja Gospoda i Boga i spasa našega Isusa Hrista, koja je dobrovoljno primio nas radi, to jest pljuvanje, bijenje, šamaranje, ruganje i smevanje, crvenu haljinu, trsku, sunđer, ocat, klince, koplje i posle svega ovoga krst i smrt. Sve se ovo u petak desilo, jer kada za 30 srebrnika bi prodan od prijatelja i učenika i predade se, najpre bi odveden Ani, prosvešteniku koji ga posla Kajafi. Tamo, dok bi pljuvan, šamaran po obrazu, rugan i ismevan, slušaše ovako. Proreci nam, Hriste, ko te udari. A tamo dođoše i lažni svedoci, koji ga klevetahu, da je rekao, razorite ovaj hram i za 3 dana ću ga podignuti, i da je nazvao sebe sinom Božim. Tada i prosvešnik, ne trpeći hulu, razdra svoje haljine. A kada svanu, odvedoše ga k Pilatu u sudnicu. I oni ne uđoše, govoreći da se ne bi oskvrnili, no da bi mogli jesti pasku. A paskom se naziva ceo praznik, ili je i tada bio kao što trebaše. A Hristos je pre jednoga dana učinio zakonsku pashu, hoteći da u petak bude zajedno zaklan sa pashalnim jagancima. A Pilat, izašavši, pitaše ih, zašto ga okrivljujete? I pošto ne nađe ništa slično, zašto ga tužahu, posla ga opet Kajafi. A ovaj opet k Pilatu, jer on nastojaše da se Hristos pogubi. A on, Pilat, govoraše ovako. Uzmite ga vi i raspnite i po zakonu vašem sudite. A oni, to jest starešine jevrejske, opet rekoše ovako. Mi ne smemo nikoga ubiti, podstrekavajući Pilata da ga razapne. A Pilat upita Hrista, je li on car judejski. On to ne priznade, no reče da je večni car, to jest, jer carstvo moje nije od ovoga svijeta, govoraše. A hoteći ga pustiti, Pilat najpre reče onima da na njemu ne nalazi nikakve krivice. Također beše običaj da im na svaki praznik pusti po jednoga suznja kojega tražaše. A njima izgleda beše varava miliji od Hrista. Pilat pak, darujući judejcima traženoga, izbivši najpre Isusa, izvodi ga svojnicima obučenog u skrletnu haljinu sa trnovim vencem na glavi, davši mu trsku u desnicu njegovu, a vojnici mu se rugahu govoreći, zdravo, care judejski. A kad se dovoljno narugaše, opet reče Pilat, nikakve smrtne krivice ne nalazim na njemu. A judejci, govoreći, rekoše, on mora da umre, jer naziva sebe sinom Božim. I dok ovo govorahu, Isus ćutaše, a narod vikaše ka Pilatu, raspni ga, raspni.
hteduše ga predati na smrtnu kaznu, da bi dobro osjećanje na njega u narodu uništili. A Pilat kao da ih karaše i reče ovako: Zar cara vašega da razapnem? Oni pak rekoše: Mi nemamo drugoga cara osim Česara. Budući da dok govorah u hulu, ništa ne uspeše, pozivaju se na Česara, da barem tako Pilata besom ispune. Jer govorahu, svaki koji sebe carem gradi, protivi se Česaru. Dok se ovo događaše, žena poruči Pilatu, budući uplašena strašnim snom, govoreći, nemoj ti ništa imati sa tim pravednikom, jer sam njega radi mnogo u snu postradila. A on, Pilat, umivši ruke, krivicu za krv njegovu skida za sebe. A oni, to jest Judeji, vikahu ovako: Krv njegova na nas i na decu našu. Ako ovoga oslobodiš, nisi prijatelj Česaru. Ovoga, dakle, uplašivši se Pilat, iako je dobro znao da je Isus nevin, predade ga na raspeće na krstu, pustivši Varavu. A ovo kad vide Juda, otišavši baci srebrnike starešinama i otide te se obesi na drvo neko i naduvši se veoma puče po sredini. A vojnici, pošto Isusa tukoše trskom po glavi, natovariše mu krst. Također, Simona iz Kirine natraše da mu ponese krst. I u čas treći, stigavši na mesto lobanje, raspeše ga tamo. A s obe strane njega raspeše i druga dva razbojnika, da bi i on u zločince bio ubrojan. Zbog lošeg kvaliteta razdeliše haljine njegove vojnicima, a za nešivenu haljinu njegovu baciše kocku, čineći mu pakosti na svaki način. I ne samo to, no i na krstu rugahu mu se, govoreći: Uva, ti što hram razrušavaš i za tri dana podižeš, spasi sam sebe. I opet su govorili: Drugima je pomagao, a sebi ne može li pomoći? I opet: Ako je car Izraeljev, neka siđe sad sa krsta i verovat ćemo u njega. I dakle, istinu govorahu, jer trebaše nesumnjivo k njemu pristupiti, jer on beše ne samo car Izraeljev, no i celoga sveta. A zašto je trebalo da pomrači se sunce u treći čas usred dana, dakle, da ne bi svima bilo objavljeno stradanje? Također, tresenje zemlje, raspadanje kamenja, bivaše za izobličavanje Judejaca. I mnoga tela vaskrsnuše na uverenje opšteg vaskrsenja i na javljanje sile velikog stradalnika. Zavesa crkvena se rasceli kao da se hram srdješe zbog stradanja onoga koji se u njemu slavi i mnogima otkriva nevidljive stvari. U treći, dakle, čas bi raspet Hristos, kao što govori božanstveni Marko ovako, a od šestog časa do devetog bi tama, kada i Longin sotnik vide druga čudesna zbivanja i osim pomračenja sunca povika veoma: Vaistinu ovaj sin Božji beše. Od razbojnika pak jedan se rugaše Isusu, a drugi ga ukorevaše preteći mu veoma. I Hrista ispovedaše kao sina Božjega. A veru njegovu spas nagradi
obećavši mu da će sa njim biti u raju. Narugavši mu se, dakle, u svemu, Pilat i titulu napisa iznad glave njegove govoreći ovako: Isus Nazarećanin, car judejski. Iako mu judeji zabranjivahu da piše tako, nego da je on sam to rekao. Pilat impak odgovori: Što pisah, pisah. Zatim, kada spas reče: Žedan sam, dadoše mu isop pomješan sa octom. I on, rekavši: Svrši se, preklonivši glavu, predade duh. I kada su svi otišli, mati njegova stajala je pod krstom i sestra njena Marija Kleopova, koju je Jakov rodio, pošto je Kleopa umro bezdetan, i Jovan, voljeni njegov učenik. Nerazumnim pak judejima, ne budući dovoljno što gledaju tela na krstu, moliše Pilata, zato što beše veliki dan Paske po petku, da osuđenima prebiju koleni, da bi smrt što pre nastupila. I obojici, dakle, razbojnika prebiše goleni, jer još behu živi. A došavši do Isusa, pošto videše da je već umro, ne prebiše mu goleni. No jedan od vojnika po imenu Longin, ugađajući bezumnima, podigavši koplje, probude Hrista u rebra s desne strane. I odmah iziđe krv i voda. Jedno, to jest voda, kao od čoveka, a drugo, to jest krv, kao od više od čoveka. Ili krv, dakle, radi osvećenja božanskog pričešća, a voda radi krštenja. Jer ovaj sugubi izbor vaistinu sadrži tajnu za nas. Ovo i Jovan videvši svedoči i istinito je svedočanstvo njegovo, jer je svemu tome bio prisutan i videći piše. Čak i kad bi hteo laž da govori, ne bi izmišljotine pisao na sramotu svoga učitelja. Neki govore, dok se ovo dešavalo, u sasud neki prihvaćena je prečista krv iz životnih i božanskih rebara. A kad se sve ovo tako nadprirodno završilo, pošto se veče beše približilo, izlazi Josip iz Arimateje, ranije tajni učenik, kao i neki drugi, i dosavši Pilatu sa smelošću, jer beše znameniti čovjek, zatraži telo Isusovo. A on zapovedi da mu ga dadu. I dakle, skinuši telo s krsta, pobožno ga položi. A kad već nastupi noć, dolazi Nikodim, noseći neku smesu smirne i aloje, nastalo vremenom, i obvivši ga plaštanicom, kao što je bio običaj da judejci čine, blizu ga položiše u usječenom, u kamenom grobu Josipovom, u kojem niko do tada nije ležao, da ne bi, kada Hristos vaskrsne, drugome pripisali vaskrsenje. A mešavinu aloja i smirne, koja je bila lepljiva, evanđelist je pomenuo da kada vide plaštanicu i ubrus u grobu ostavljene, ne izmišljaju kako je on ukraden, jer niko ne bi imao toliko slobode da odmotava platna tako zalepljene za telo. Sve ovo toliko preslavno desilo se u ono vreme petka i nama bogonosni oci narediše da se svega ovoga sjećamo sa skrušenim srcem i umilenjem. A treba znati i ovo, da se u šesti dan sedmice prve, dakle u petak, razape Gospod, jer je u šesti dan u početku i stvoren čovjek.
No i u šesti čas dana bio je na krst razapet, jer u tom času, kao što se govori, i Adam je pruživši ruku dotakao se zabranjenog drveta i umro. Jer dolikovaše da u onaj čas u kojem je bio poražen, da u njemu opet bude obnovljen. A u vrtu, kao i Adam u raju. Gorki napitak, to jest ocat sa žuči pomješan, prinesen Hristu, predstavljaše kušanje Adama u raju. Samaranje pokazivaše našu slobodu. Pljuvanje i sramotno vođenje, vraćanje našeg dostojanstva, a trnovi venac, skidanje proklestva sa nas. Skerletna haljina, to jest za kožne haljine i za naše carsko dostojanstvo. Klinci, umrtvljenje i nepokretnost našega greha. Krst označava drvo u raju. Probodena rebra označavaju Adamovo rebro, od kojeg je sazdana Eva, preko koje je došao prestup. Koplje odgovara plamenom maču. Voda iz rebra slika je krštenja. Krv i trska, kojima nam je kao car crvenim slovima darovao i napisao drvenu otadžbinu. Govori se da glava Adamova leži tamo gdje je raspet Hristos, glava svih Hristos, glava svih, da je dakle kršten Hristovom krvlju koja je tu istekla. A naziva se mjesto lobanje, to jest Golgota, jer je za vrijeme potopa Adamova glava izbila van zemlje, samo kosti nošene vodom kao neko neobično čudo koju je Solomon čašću praoca sa svom svojom vojskom mnogim kamenjem pokrio. Zato se i to mjesto od tada naziva Litostroton, to jest kamenjem popločano. A govore neki osobiti svetitelji kako su primili po gledanju da je tu sam Adam od anđela bio pogreben. Gdje je dakle trup, tamo je došao i orao Hristos, večni car, novi Adam, isceljujući drvetom staroga Adama, koji je drvetom pao. Nadprirodnim i neizmernim tvojim milosrđem za nas, Hriste Bože, pomiluj nas. Amin.